Alepi iz Tripolitanije, današnje Libije, pripadali su pod turski suverenitet, ali su često i protiv volje Osmanskog carstva gusarili Sredozemljem. Tako se i dogodilo da je drski Hadži Ibrahim usred Pirejske luke 19. travnja 1756. napao brodove braće Joze i Marka Ivanovića iz Bokeljske Dobrote, koji su trgovali Levantom pod Mletačkom zastavom. Iako je piratski brzi Šambek, trojarbolni jedrenjak imao 80 topova i 360 članova posade, hrvatski su pomorci uzvratili vatru i pretvorili u plamenu buhtinju nadmoćnijeg napadača. Bokeljska tartana, zvana Santissimo, Croce Fiso e Madonna del Rosario, imala je posadu od samo 40 ljudi i 8 topova maloga kalibra, pa se može zaključiti da su Ivanovići pobjedili više vještinom i hrabrošću nego snagom oružja. Iako u iznimno teškom položaju, nepokretni zbog sidra i brojno gotovo 10 puta slabiji, braća Ivanovići stupili su u sedmosatnu borbu i odbili 3 oštra napada. Tijekom borbe poginuli su Marko Ivanović, koji je bratu Jozi iz drugog broda stigao u pomoć, i još 8 hrvatskih mornara. Ipak Jozo je priveo bitku do konačne pobjede, oslobodio robove, uzeo trofeje i na kraju zapalio piratski Šambek. Hrabri Bokelji, od davnina zvani žestokim ljudima, u borbi s piratima pobjeđivali su, ali i trpjeli teške gubitke. Već prije Ivanovići su se istaknuli u okršajima s turskim gusarima kod Patrasa, Valone i Drača. Vijest o velikoj pobjedi dobrotskih pomoraca odjeknula je kršćanskom Europom, a Josip je odlukom mletačkog dužda Loredana iste godine odlikovan naslovom mletačkog kontea i vitezom Svetog Marka. Pothvat braća Ivanovića opjevan je u drugom izdanju Razgovora ugodnog Andrije Kačića Miošića u pjesmi od kavalira Marka Ivanovića iz Dobrote od Boke Kotorske i u spjevu peraštanskog pjesnika dobrotskog župnika Ivana Antuna Nenadića.